Ministarka Đedović je podsjetila na to da je otvaranje površinskog kopa dogovoreno u pregovorima koji su krajem prošle godine vođeni sa sindikatima i poslovodstvom javnog preduzeća Podzemna eksploatacija uglja Resavica. Ona je objasnila da će održavanje kontinuiteta proizvodnje u rudniku Soko omogućiti veću finansijsku stabilnost preduzeća, time i manju zavisnost od subvencija države, dok će rudari iz podzemne eksploatacije imati mogućnost da budu više radno angažovani uz visok stepen bezbednosti na radu. Mi smo dogovorili otvaranje površinskog kopa u rudniku Soko još na pregovorima sa rukovodstvom i sa sindikatima da bi pre svega omogućili radnicima da rade, ali oni sada trenutno rade samo na održavanju podzemne eksploatacije, jer je rudnik zatvoren. Posle nesreće koja se dogodila i otvaranjem ovog površinskog kopa ćemo stvoriti uslove da pre svega se popravi finansijska stabilnost Resavice, jer znamo da je na ogromnim subvencijama države, jer će moći da proizvode ugalj koji nam je itekako bitan, jer smo u energetskoj krizi, iako smo posvećeni zelenoj tranziciji, mi se i dalje oslanjamo na proizvodnju struje iz naših termoelektrana koje rade na ugalj i dogod ne stvorimo uslove da se tranzicija završi, trebaće nam dodatne količine uglja, a pre svega kažem da se finansijska stabilnost Resavice popravi. Ovaj projekat za otvaranje ovog površinskog kopa postoji još od 2018. godine i danas su ljudi, inženjeri i zaposleni s kojima sam pričala izuzetno zadovoljni što mogu da osposobe površinski kop. Radit će se na otkrivci pre svega, a onda i na iskopavanju uglja. Ministarka je dodala da posla ima mnogo u danima i mesecima koji dolaze kako bi se proizvodio ugalj kojeg ima oko 300.000 tona.